Osnivač fondacije Alek Kavčić donirao je osnovnim i srednjim školama na teritoriji opštine Vladičin Han 5 računara kako bi deci olakšali rad u školi. Donacija je uručena u seoskoj najstarijoj osnovnoj školi Vojvoda Radomir Putnik u Džepu na dan škole. Veliku zahvalnost u ime kolektiva škole, u ime učenika, u ime lokalne samouprave dugujemo Aleku Kavčiću, profesoru Aleku Kavčiću i njegovoj fondaciji. U projektu besplatnih udžbenika veliku muku, trud, napor, zalaganje dala je lokalna samouprava sa našim predsednikom i njegovom saradnicom Milenom Milosavljević. Mi smo dobili jedan vredan poklon, jednu moćnu mašinu, jedan računar koji će služiti učenicima kao pomoć u pripremanju takmičenja zajedno i njihovim nastavnicima. Srećan nam dan škole! Goran Mladenović, predsednik privremenog organa opštine Vladičin Han, rekao da je Fondacija Kavčić obezbedila i besplatne udžbenike osnovnim školama na teritoriji ove opštine. Mi smo to obećali roditeljima i nije bilo svejedno, verujte, da li ćemo te udžbenike platiti 18, 20 miliona dinara ili ćemo ih platiti 8 miliona dinara. Ovaj čovjek ovde nam je pomogao da te udžbenike platimo 8 miliona dinara i da svako dete na teritoriji opštine Vladičin Han 1. septembra dobije besplatne udžbenike. On je naš prijatelj, prijatelj opštine Vladičin Han, prijatelj roditelja, đaka i prosvetnog sistema i danas u toj dobroj veri i prijateljskoj dolazi sa 5 računara za svaku školu po jedan računar, to su kvalitetni računari, ja želim u ime lokalne samouprave i ime svi u vas da se zahvalim fondaciji Kavčić, posebno Aleku Kavčiću koji je na čelu te fondacije. Iskoristio bih ovu priliku da vam čestitam dan škole i da postižete u godinama koje su pred vama još bolje lične, porodične i profesionalne rezultate. Donacija školama u malim sredinama je od velikog značaja fondaciji koja će projekat dodele besplatnih udžbenika i računara nastaviti i u budućem periodu. Fondacija radi na tome da mi pravimo udžbenike, ali ove godine, to jest za ove godine ćemo dovršiti 90% osnovne škole, ostalo nam je još vrlo malo za 24. Nama je plan da udžbenik ne bude u prvom planu. Nije udžbenik taj koji će đake bilo čemu podučiti. Đake podučavaju nastavni kadar. Zašto je bitno da udžbenici budu besplatni? Pa upravo zato da bi taj udžbenik otišao u drugi plan i u prvi plan došao nastavnik. Osnovnu školu Vojvoda Radomir Putnik u Džepu pohađa 55 učenika raspoređenih u 16 odeljenja.